Pavalić ima riječ, izvolite. Hvala puno zamjenice predsjedavajuće. Ja ću iskoristiti svoje vrijeme kao šef kluba ispred stranke Za BiH i prenijeti neke naše utiske u vezi ovog rebalansa. Dakle, ovaj rebalans je rezultat ekonomske okolnosti. Okolnosti da smo donosili niz nekih zakona i sada to dolazi na naplatu, za koje smo uglavnom jednoglasno glasali i to je ministar Kraljević dobro i primijetio. Dakle, gotovo 2/3 rebalansa se odnosi na nešto što smo preuzeli obavezu kao budžet, kao parlament, kao federacija, da ispunimo prema penzionerima, onima koji su najviše ugroženi, u smislu ispravdi neki nepravdi i slično. Tako da na 2/3 rebalansa ne možemo manje i više uticati i to me zaista iskreno ne interesuje. Dakle, to po automatizmu zakona mi trebamo podržati. Dakle, imamo odgovornost moralnu, fiskalnu i slično. Vjerujem da je i kolegama iz većine, dakle, bilo drago što je baš 2/3, dakle, toliko puno na rebalanse nije moglo uticati kroz neke vlastite zahtjeve i slično. Dakle, ono što treba da nas interesuje 1/3 i vjerujem da će većina zastupnika upravo raspravljati o 1/3, dakle, ovih rebalansa od 211 miliona konvertibilnih maraka. Moram napomenuti, dakle, unutar te 2/3 da imamo 39 miliona gotov za penzije i više, 67 miliona za socijalnu zaštitu, 62 miliona za kamate. Zašto? Za kamate došlo je do rasta kamatnih stopa unutar EU zone i to će nas još više, dakle, u budućnosti šteti. Upozoravam, naredni budžet federacije bi imat će veći problema sa kamatom, odnosno, da kažemo, više poteškoća pri plaćanju svoje obaveza po osnovu duga. Interesantno je da se ovaj rebalans temelji na 141 milion od PIA, odnosno doprinosa po osnovu PIA, a mi penzionerima dajemo samo 47% tog iznosa. Razumijem zašto, zato što je PIO integrisan u okviru budžeta ranije godinama, ali ovo demonstrira penzionerima, evo koji nas prate, kako se njihov novac troši, dakle, odnosno svima nama koji smo platili doprinose za PIO, samo 41% u okviru ovog rebalansa će efektivno otići na PIO i na penzije. Naravno, kroz budžet se to kasnije vrati. Malo su mi, prije što krenem na rashodovnu stranu, dakle, čudne neke konstatacije, stranica broj 5 Ministarstva financija, doista fatalistička rečenica, kažu u novonastalim okolnostima sve dosadašnje projekcije makroekonomskih parametara se odbacuju. I izrada projekcija prihoda od poreza doprinosa je više nego izazov. Zamolio bi da ove rečenice ne koristite, dakle, šta će nam onda ovo, dakle, ovaj dokument makroekonomske projekcije, ako kažete u rečenici da u ovim nekim okolnostima, ne znam kojim, sve se projekcije odbacuju, dakle, sve što je rečeno ovdje treba da odbacimo u objašnjenju predloženog rebalansa. Dakle, predložio bi na strani 5 da izbjegavate rečenice tog tipa, da dosta neodređeno, dakle, nije na bazi realnih činjenica. E sad, hajmo krenuti na ovo gdje se moglo odlučivati. 1/3. Dakle, kada su predstavnici, moram kazati, dakle, kašnjenje rebalansa očigledno kasni, moram voditi računa vremenskoj vrijednosti novca, dakle, mi imamo tu odgovornost kao parlament i prije svega predlagači, zašto ranije nismo imali ovaj rebalans, sada je već kasno, kraj oktobra, pitanje je da li će se uopšte utrošiti sredstva po osnovu ovog rebalansa. Pogotovo kada govorimo o onkološkim pacijentima, imali smo priliku da slušamo njihove predstavnike. Gdje se troši 1/3? Prvo, dakle, imamo povećanje tekuće rezerve. Šta je problem sa povećanjem tekuće rezerve Vlade Federacije BiH? Dajete 5 miliona dodatno pri kraju godine da se netransparentno iskoristi i tu se narušava član 4 zakona o budžetima, principi, dakle, princip transparentnosti, jer mi dajemo diskrecijalno pravo Vlade Federacije BiH da utroši ta sredstva kako hoće, iako se navodi, dakle, u vezi tekuće rezerve, da se treba koristiti za nepredviđene namjene zakona o izvršenju budžeta. Gdje će se trošiti, šta će se raditi sa tekuće rezerve, zašto je to tako, molim vas u budući da izbjegavate povećanje tekuće rezerve. Znamo i u prošlosti da se koristila ne zbog nepredviđenih troškova, već onako kako bi se davalo nekim ili udruženjima ili diskrecijalna moć povećala da se daje nekim organizacijama i sl. Broj 2 je najinteresantniji, dakle, po pitanju utroška 1/3 ovih sredstava. Ja bi ovaj rebalans nazvao bazen rebalans. Dakle, bukvalno bazen rebalans, i mislim da je kolega Skopljak na jednoj od sjednica, dakle, diskutovao u vezi bazena, čak riječima, jeli, muzafere, ti se kupa i slično. Sada smo zaista došli u drašnu situaciju. Ovo se ne radi ni na nivou opštinskih rebalansa. Kada se neko bori za mjesnu zajednicu, u zavisnosti od koje mjesne zajednice dolazi, ovdje ima moćaja da su pojedini zastupnici iz većine, dakle, sodno činjenice da dolaze iz nekog grada opštine, se borili da dobiju bazen tu.
i to je vrlo evidentno u okviru samog rebalansa. Dakle, skida se 3 miliona za Cazin na 50.000 maraka, što je sramota. I drago mi da su kolege iz NES-a pod amandman uputile da ti 50.000 maraka dajemo za Palestinu. Ja vas sve pozivam kao zastupnika, podržimo jednoglasno taj amandman. Barem, dakle, evo, Cazin nek nam halaliti 50.000 maraka, nek ide za Palestinu. 1,5 miliona se skida sa stari grad, bazen, iako jedan od kandidata, ovdje sad govori juče za Klik Srekovac se grad, bazen, dakle, skida, evo, loša vijest za vas, gospodine kandidat, skida vam se 1,5 miliona, 50.000 opet ostaje. Možda i to nije loše za Palestinu dati. 4 miliona se skida za Zenicu na pola miliona. Dakle, gubi Cazin, gubi ovaj stari grad Sarajevo i Zenica gubi u bazenima. Dakle, moguće zbog nekih političkih kalkulacija, mislim, čudno mi je ovo za Zenicu. Nadam se da ću dobiti ovaj objašnjenje. Bihać zato dobija 2,5 miliona. Nemam ništa protiv toga da Bihać dobije bazen. Odkažem, zašto je ovo bazen rebalans? Dakle, borimo se za bazene unutar federalnog budžeta. Zbog tog sam ja predložio jedan zaključak i nadam se da ćete ga podržati, a to je da vlada federacije bi, kad bude planirala budžet za 2024. godinu, pozove sve opštine gradove sa područja federacije bi, da imaju jednaku šansu, transparentno, da se prijavi za svoj bazen. Dakle, da ne bude ovako diskrecijno, neko uđe većin, neko izađe, dobije bazen. Ovo je žalosno, dakle, napominjem, ne radi se na nivou mjesne zajednice. Dakle, ljudi se ne, za neke banalnosti, puteve ne bori ovako kao što se mi borimo za bazene. E, zašto je blesava ta borba za bazene? Imate 8 miliona namijenjeno za bazen u Mostaru, Lana, Pudar, koji je neiskorišten, 0 km izvršenja. Dakle, dok se ovi gradovi međusobno u federaciji bore ko će dobiti bazen, ovaj, mi ne gradimo ni jedan bazen, bilo je nekakvo svečano otvorenje, ovi građani Mostara znaju bolje, razumiju, dakle, ništa se nije tu promijenilo, dakle, nije se krenulo sa početne tačke. Tako da, molim vas, vodimo računa, nemojte da padamo na banalnostima, federalni budžet je ozbiljna stvar, dugujemo našim poreznim obveznicima ozbiljnost, a ne ovako da se razmećemo bazenima i da kažnjavamo građane jednog grada, nagrađujemo građane drugog grada zato što možda neko ima trenutno političku moć da sebi privede taj bazen, da ga vrati i slično, a onaj koji je ključni bazen, dakle, u Mostaru se ne gradi. I kritika mojim kolegama iz Tuzle, dakle, bare mogli smo i Tuzlu onda bazen, evo, ja ne bi nikad predložio, ali evo, ovaj, mogu je neko predložiti za Tuzlu i Tuzla zaslužuje bazen, kao što je zaslužuje Gračanice, Gradačac i Živince i, ne znam, sve opštine Sarajeva i tako dalje. Molim vas, malo više inicijativa, kolega, dakle, pokušajte malo i te bazene pogurati, ovaj, da ima smisla, da makar ovaj, podržimo te stvari kako treba. Problem je za Fond solidarnosti. Mi smo našli 60 miliona i mi smo predložili taj amandman ispred kluba, predlažem da ga podržite. Također smo predložili, danas dr. Omjerović je rekao, dakle, dugoročno rješenje za Fond solidarnosti, da prebacimo teret na kantone, tu se slažem sa pojedinim ministrima unutar vlade federacije bi, ali svakako da trebamo više izdvojiti iz federalnog budžeta, to apsolutno. E sad imamo u četvrtu stavku, dodatno zapošljavanja. Preko 20 novih zapošljavanja u ministarstvima, a nemamo niti jedno, dakle, niti jedno obrazloženje zašto, ko su ti ljudi, da li ima realne potrebe, da li ima smisla i slično. To je konkretno vlada federacije, bi federalno ministarstvo unutrašnjih poslova, federalno ministarstvo financija, prometa i komunikacija, ministarstvo rade i socijalne politike, ministarstvo izbjeglica, raseljenje, energetike i slično. Volio bi obrazloženje zašto ovi ljudi zapošljavaju, nadam se da nije politički, da je transparentno javno i da su to stvarno, dakle, državni službenici koji su neutralni. I trebamo obrazloženje troškova poslovnog zapošljavanja. Na kraju, dobro je da se ispravljaju tehnički amandmani, pogotovo u vezi udžbenika. Drago mi je da je zadržan amandman koji smo predložili u vezi tunela Hranjen, u vezi 4,5 miliona Tuzla-Sarajevo brza cesta, ali moje pitanje, zato sam predložio zaključak u ime kluba, dajte da ta sredstva zaista idu na projekat izgradnje ceste Tuzla-Sarajevo. Kolega Skopljak je u pravu, svi mi sa TK to znamo, katastrofalni putevi, dajte da se do kraja godine utroši 4,5 miliona gdje treba, a ne nekakve sporadične dionice u drugim kantonima. I na kraju pozivam sve zastupnike da podrže amandmane 70 miliona da obezbijedimo onkološkim pacijentima, ko što je Odbor za ekonomsku i financijsku politiku omogućio, i s druge strane da podržimo ovih 50.000 za Palestinu kolege iz NES-a, ali sve dobre amandmane, čuo sam sada da je SDA, dakle, predala još dosta amandmana u zadnji čas, sad ćemo sve to i na klubu raspraviti. Sve dobre amandmane podržimo, ono što je loše da izbacimo i molim vas da u budući nemamo tu praksu
da svako svoj bazen gura i slično. Dajte da radimo u interesu građana federacije, poreznih obveznika, ne bazena. Mislim, pitanje ko će, najsmješnije, nisam to htio spominjati, skidamo dakle sa postrojenja za pročišćavanje vode identičan iznos u Bihaću kako bi im gradili bazen. Da li građan Bihaća zaslužuju da im se dakle uništava ta ili skida sredstva sa tog pogona za pitku vodu, a da im se daje bazen da se mogu kupati, slično pitanje prioriteta. Hvala puno. Hvala.